Oko 200 stručnjaka iz Hrvatske i inozemstva koji se bave teorijskom i primijenjenom matematikom okupilo se u Osijeku. Nakon 16 godina, naime, u gradu na Dravi ponovno se održava Hrvatski matematički kongres, koji je platforma za razmjenu ideja, uspostavljanje suradnje i povezivanje matematičara. To je događaj, odnosno jedna organizacija koja je sa svojom organizacijom započela 1996. godine i od onda se odvija svake 4 godine. Na način da se izmjenjuju 4 sveučilišta, Osijek, Split, Zagreb i Rijeka, i ove godine je naš fakultet domaćin ovog događaja. Nekako glavni cilj kongresa je predstavljanje aktivnosti matematičke zajednice u znanstvenom smislu i isto tako organizacija panel diskusija na neke teme koje su od interesa matematičkoj zajednici. Znanstveni program kongresa donosi 7 plenarnih i 15 pozvanih predavanja, kao i poster prezentacije. Pozvan sam kao plenarni predavač na ovaj kongres. Veoma mi je drago što sam pozvan, pošto ima dugogodišnja suradnja. Prije nego što sam ja počeo matematiku 40 godina natrag, i uvijek je bila duboka saradnja između hrvatskih i slovenskih matematičara, i ja sam veoma radostan da se to nastavlja. Vrlo važno je za nas matematičare da je ovo prilika za istaknuti sve ono što se radilo u prethodnom razdoblju, ali isto tako istaknuti i neki značajan doprinos matematike i u teorijskoj i u primjerenoj matematici. A evo, posebno mi je drago da i sam mogu sudjelovati na kongresu u ovom stručnom matematičkom smislu u teoriji izbornih sustava. Napravili smo profesor Marošević i ja jedan rad koji je evo sada okrunjeni ovdje sa jednim djelovanjem. Uz to što povezuje matematičku zajednicu, ovaj događaj ujedno i učvršćuje poziciju Osječkog fakulteta primijenjene matematike i informatike kao važnog centra za razvoj znanosti i obrazovanja u tom polju na razini Hrvatske. Mi imamo zapravo dosta dobar interes studenata. Svake godine upišemo između 80 i 100 studenata. Mi inače imamo dobru zapošljivost, upisujemo učenike koji su među najboljima po rezultatima državne mature, i u tom smislu smo zadovoljni. A zadovoljni će, ne sumnjamo, biti programom te gostoprimstvom i sudionici 8. Hrvatskog matematičkog kongresa, koji u Osijeku traje do petka.